U Beogradu je otvoren 47. međunarodni sajam namještaja, opreme i unutrašnje dekoracije pod sloganom Svježe ideje. Među 500 izlagača iz 20 zemalja nalaze se i preduzeće iz Republike Srpske koja se predstavljaju zajednički u organizaciji Ministarstva za ekonomske odnose i regionalnu saradnju Republike Srpske, Privredne komore Republike Srpske i predstavništva Republike Srpske u Beogradu. U okviru predstavljanja Republike Srpske na sajmu namještaja svoje proizvode izložilo je 6 proizvođača. S obzirom na izazove i svjetsku ekonomsku krizu, zadovoljni smo njihovim učešćem, poručuje potpredsjednica vlade Srpske Jasna Brkić. Sljedeći korak u saradnji Republike Srpske i Srbije kada je riječ o drvnom sektoru jeste povezivanje proizvođača i jednih i drugih, iznalaženje novih tržišta, u stvari otvaranje novih tržišta i olakšanje nastupa, zajedničkog nastupa i korištenje prednosti sporazuma o slobodnoj trgovini koje Srbija ima sa Rusijom. Posjećujući štand Republike Srpske, potpredsjednik vlade Srbije Mlađan Dinkić podsjeća da, zahvaljujući sporazumu Republike Srpske sa Srbijom, proizvođači namještaja iz Republike Srpske imaju isti status kao i proizvođači iz Srbije, a kupci taj namještaj mogu nabaviti uz potrošačke kredite na rok od 5 do 7 godina. Imamo dosta motiva i interesa da napravimo saradnju kompletnog sektora, ne samo finalne proizvodnje namještaja, već da napravimo reprocjeline radi zajedničkog nastupa na neka treća tržišta. Proizvođači iz Republike Srpske imaju šta da pokažu. Mi se nadamo da ćemo i kroz ovakve nastupe obezbijediti bolji plasman naših proizvoda i tako ublažiti posljedice ekonomske krize. Ovaj nastup na ovom sajmu za nas jako bitan. Sa ovim što predstavimo ovdje očekujemo da ćemo poboljšati nas plasman na tržište Srbije. Predstavnici Udruženja šumarstva i prerade drveta Privrednih komora Republike Srpske i Srbije sastali su se u okviru sajma kako bi razmijenili iskustva i dogovorili unapređenje saradnje, prvenstveno u smislu prevazilaženja graničnih problema i zajedničkog nastupanja na trećim tržištima.